Iako najmlađi kragujevački sportski klub, koji postoji tek nešto više od godinu dana, Atletski klub Park već je poznat u sportskim krugovima širom Srbije. Mladi atletičari uzrasta od 7 do 15 godina vredno treniraju i pripremaju se za takmičenja skoro svakodnevno. Uz igru i zabavu, ali i kvalitetan rad trenera, najmlađi stiču osnove bazičnog sporta. Treniram atletiku da bi bila zdrava i odmorna i volim atletiku. Šta najviše voliš? Kad smo na stadionu da skačemo u pesak. Je li naporno? Nije. Šta radite na treningu? Kakve su vežbe? Samo trčite ili radite i vežbe? Ne, radimo i vežbe. Na preponama, skačemo u dalji, malo trčimo. Ti si se takmičio, je li tako? Imaš neke rezultate, medalje? Da, dve zlatne medalje. Zašto ti se sviđa baš atletika? Zato što trčimo i skačemo u dalji. A i najviše volim kad idemo na stadion. U Atletskom klubu Park, pored najmlađih, treniraju i već afirmisani atletičari u juniorskoj i pionirskoj konkurenciji, poput Milana i Mihajla Mladenovića, koji se atletikom bave već dugo i koji su u svom klubu nedavno doneli još zlatnih medalja. Sad je glavno da popravim i lično kroskoku, pošto mi je to matična disciplina, i da krenem da postavim Srbiju na međunarodnom takmičenju. Prvog sam centralna Srbije za starije pionire u skoku dalje 100 metara. To je, za 100 metra to je bilo neočekivano uopšte da pobedim vas. A da svaku dalj, skočio sam lični 5,80 metara, što je super. Klub Park osnovan je pre godinu dana, već ima dosta odličija sa brojnih državnih takmičenja. Želja osnivača i trenera Dragana Mladenovića Čaleta, nekadašnjeg balkanskog prvaka u atletici, je da deca počnu da se bave bazičnim sportom i razviju motoriku, koja je veoma važna za svaki sport. Pa imamo od 7 godina već decu, pre toga ne primamo, i među tom decom ja mislim da ima još ozbiljnijih talenata. Imamo znanja, imamo želje i entuzijazma, i sad očekujemo malo i pomoći neke, pošto eto, Milan je skočio 7 metara ove godine, taj stari junior naš, on je skočio 7 metara, što je najozbiljniji rezultat u dalju u Srbiji. Iako su kao i većini klubova i atletičarima kluba Park, finansije najveći problem, oni se vredno pripremaju za predstojeća takmičenja. U klubu se nadaju da će uz pomoć donatora, ali i grada, uspeti još da unaprede uslove rada, kako bi ostali talentovani atletičari krenuli stopama mladih Mladenovića.